Na području policijske uprave u Zrenjaninu proteklog vikenda dogodile su se 4 saobraćajne nezgode, od toga 2 sa povređenim licima i 2 sa materijalnom štetom. U ovim saobraćajnim nezgodama 2 lica su lakše povređena, a pričinjena materijalna šteta se procenjuje na oko 520.000 dinara. Osnovni javni tužilac u Zrenjaninu podneo je pred Zrenjaninskim osnovnim sudom optužni predlog protiv SJ35 iz Stajićeva zbog sumnje da je počinio krivično delo ugrožavanja sigurnosti. Njemu se stavlja na teret da je 28. jula prošle godine oko 12 sati i 15 minuta u opštoj bolnici Đorđe Jovanović na odeljenju transfuzije ugrozio sigurnost medicinske sestre KM iz Zrenjanina. Više od 2600 ljudi potpisalo je za 5 dana peticiju protiv promjene imena grada Zrenjanina u Petrovgrad, saopštila je danas organizacija Skaska, koja stoji iza sakupljanja potpisa za peticiju. Licitacija državne zemlje u Žitištu, za koju se očekivalo da će biti završena u predviđenom roku, još uvek traje, jer su u katastarskoj opštini Srpski Itebej zainteresovani podigli cenu zemlje i do 73.000 dinara po hektaru, i to je produžilo ceo postupak za dan ili dva. Više o svemu u informativnoj emisiji Dan Radio Televizije Santos. Na dramskoj sceni Narodnog pozorišta Toša Jovanović u sredu 7. marta u 20 časova premijerno će biti izvedena predstava Tramvaj zvani želja po istoimenom komadu Tennessee Williamsa u režiji Ljiljane Ivanović. Na međunarodnom plivačkom mitingu Ante Lambaša, koji je za vikend održan u Beogradu, plivač zrenjaninskog proletera Nikola Aćin osvojio je 2 zlatne medalje. Inače, na plivačkom mitingu učestvovalo je 550 plivača iz regiona. Vreme sutra oblačno uz moguću kišu, najviša dnevna temperatura 11 stepeni.